Usvojenim budžetom za 2020. godinu, Gradsko vijeće grada Gradačac planira sredstva potrošna poboljšanje kvaliteta života u samom gradu. Kao i prijethodnih godina i 2020. godine, budžet će se utrošiti na razvojne projekte, sport, ulaganje u infrastrukturu, ali i boračku populaciju u Gradačcu. Najviše će se potrošiti u gradnju lokalne infrastrukture u vidu puteva, i naravno pokušat će se kroz ovaj budžet da se finansiraju i još bolje javne ustanove koje zadovoljavaju kulturu. Također značajna sredstva izdvajaju se za sport preko 500.000 maraka. Uh, u ovom budžetu uh, su planirana sredstva i dakle, za socijalne kategorije, također za udruženja građana, za boračku populaciju, pomoć uh, u liječenju boračkih populacija uh, koji su, uh, za osobe koje su u stanju socijalne potrebi. Budžet 2020. godine u odnosu na je veći za 3 milijuna konvertibilnih maraka. Punjenje budžeta zavisit od kapitalnih sredstava koje bi grad gradačac trebao dobiti sa viših nivoa vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine. Mi se nadamo da će kao i do sada i kantonalni i federalni institucije prepoznati razvoj grada Gradarca kao jedne sredine koja prednači u, u, kako dakle u infrastrukturnom tako i u privrednom smislu da će kao i do sada prepoznati određene projekte i samim tim će ta nedostajeća sredstva odnosno tih 2,5 do 3 milijuna koje u ovoj godini nismo dakle uspjeli realizirati izbog krize na vlasti na višim nivojima od federalnog i državnog, ali da ćemo dakle u ovoj Godini dobiti ta sredstva i da će ovaj budžet biti u izvršenju veći nego ove tekuće godine. Gradsko vijeće u Gradačcu razmatralo je danas između ostalog odluku o komunalnim taksama kao i programe rada javnih ustanova i preduzeća.